Project i vlasnica arhitektonskog projektnog biroa SB Project. Danas se nalazimo u Bugarskoj, ispred memorijalne zgrade Bugarske komunističke partije, poznatije kao Buzluđa spomenik. Objekat je izgrađen 1974. godine prema projektu arhitekte Georgija Stoilova. Stoilov je bio gradonačelnik Sofije i jedan od osnivača Saveza arhitekata Bugarske. Objekat je izgrađen u stilu tadašnje futurističke arhitekture, karakteristične za izgradnju državnih zgrada komunističkog perioda. Izgrađen je na Buzluđa vrhu u centralnoj Bugarskoj za vreme bugarskog komunističkog režima. Lokacija objekta obeležava događaje vezane za istoriju Bugarske komunističke partije. Tokom izgradnje korišten je TNT kako bi se osigurao vrh za izgradnju temelja. Tada je vrh planine smanjen za čitavih 9 metara, a 15.000 kubika stene je uklonjeno tokom ovog procesa. Izgradnja objekta koštala je današnjih 35 miliona američkih dolara. Unutrašnjo su pokrivali mozaici koji prikazuju istoriju Bugarske komunističke partije i izgrađeni su od 35 tona kobalt stakla. Centralni mozaik predstavlja srp i čekić sa poznatim komunističkim citatom "Proleteri svih zemalja, ujedinite se". Spoljašnji prsten spomenika ima mozaik izgrađen od prirodnog kamena sakupljenih iz reka širom Bugarske. Spomenik je napušten nakon pada komunizma 1989. godine i trenutno je destinacija retkih turista i urbanih istraživača. Postoji predlog projekta za rekonstrukciju i revitalizaciju objekta i njegovo pretvaranje u interaktivni muzej bugarske istorije. Ukoliko vas put navede u centralnu Bugarsku, obavezno posetite ovaj spomenik. Pozdrav!